Rulja ubija Senada na sred Kelna. Njemački mediji objavili jeziv snimak čoveka tuku do smrti na ulici. 9 mjeseci posle jezivog ubistva u Kelnu, njemački mediji objavili su zastrašujući snimak linča u kom je SH tučen do smrti. Pominje se da je ubijeni bio srpski državljanin, a da su osumnjičeni za ubistvo državljani Bosne i Hercegovine. SH-37 preminuo je nakon linča na ulici Kelna. Njega je 30 osoba krvnički tuklo i udaralo i čak 17 puta je uboden nožem. Brutalan zločin dogodio se 10. marta ove godine, a motiv je sukob dve porodice izazvan uvredljivim snimkom, prenosi nemački Focus D. Dodaje se da je zbog uvreda na snimku jedan klan odlučio da se osveti. Ubijeni muškarac je bio otac dvoje maloletne djece. Na snimku se vidi kako žrtva parkira automobil Smart. Odjednom mu prilazi čovjek i razgovara s njim. U međuvremenu sa suvozače strane drugi muškarac mu vadi ključeve iz automobila. U trenutku prilazi oko 30 muškaraca sa svih strana i kreće linč.